Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević uručio je u Paladi Srbije sertifikate polaznicima koji su uspešno završili obuke ručnog tkanja, necanja i veza. Obuku je uspešno završilo 106 polaznika iz Bora, Novog Pazara, Kraljeva, Leskovca, Niša, Prokuplja, Beograda, Subotice i Kraljeva. Iz Leskovca je 7 žena dobilo sertifikate. Jasmina Đorđević, Snežana Ilić, Svetlana Mitrović, Vesna Stojković, Nevena Mihajlović, Jasmina Tomić i Valentina Cakić. Dobijanje ovih licenci znači zadržavanje nekih starih zanata koji su imali tendenciju da nestanu i pokazuje jednu želju vlade Srbije da vrate te zanate, a sa druge strane da pokaže veću brigu o ženama iz ruralnih mesta, rekao je ministar za rad. Vaš doprinos je svakako veliki jer pokazujete da želite da ostanete tamo gde sada živite, da Srbija nije samo Beograd, da su i svi ostali krajevi Srbija i da svojim radom pokažete da može lepo da se živi i prihoduje, rekao je Đorđević. Obuku je sprovela Etno mreža kao strukovna organizacija koja okuplja lokalna zanatska udruženja i bavi se očuvanjem tradicije. Predsednica Etno mreže Violeta Jovanović rekla je da u okviru ove obuke bilo 106 polaznika, a sa njima je radilo 16 mentora. Dvomesečne radionice su organizovane u okviru programa obuka za tržište rada koji podržava Nacionalna služba za zapošljavanje za radno osposobljavanje trajno nezaposlenih žena i mladih iz ruralnih područja. Obuke koje su organizovane u zanatskim radionicama na lokalu pohađale su i 53 polaznice iznad 50 godina starosti koje su novim veštinama dobile jedinstvenu priliku za dodatni prihod i radno angažovanje na izradi rukotvorina kao poslovnih poklona. Leskovačka filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u skladu sa Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja i programom rada za 2018. godinu u celosti ispunila sve zacrtane ciljeve i realizovala niz mera aktivne politike zapošljavanja, finansijske i nefinansijske prirode, rečeno je na konferenciji za novinare. Prema zvaničnim podacima Leskovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, u Leskovcu je na evidenciji 16.281 lice, u Bojniku 2055, u Vlasotincu 4.311, Lebanu 4.091 lice, u Medveđi 1.380 lica, dok je u Crnoj Travi 159 nezaposlenih. U prošloj godini je 1011 lica s evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje u Leskovcu zaposleno u kompanijama Aptiv Packard 500 radnika, Leskopex 86, Terastil 53. Grad Leskovac i Nacionalna služba za zapošljavanje su kroz samozapošljavanje, opremanje novih radnih mesta, javne radove i sticanje praktičnih znanja pomogli zapošljavanje 372 lica. Konačni rezultati o broju privrednika će uskoro biti poznati kada budu gotovi finansijski izveštaji, kaže direktor Leskovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Dejan Stanković. Ono što bih naglasio, što je vezano za realizaciju sporazuma o učinku i naših planova predviđenih za 2018. godinu, da smo većinu planova uspjeli u celosti da realizujemo. Svi programi mere koje su finansijske prirode, naglasio bih ovog prilikom da su obuhvat lica je vezan i za svo angažovanje lica moramo da pre angažovanja lica dobijemo mišljenje iz funkcije posredovanja, tako da se je broj lica koje u statusu teže zapošljivih kategorija na tržištu rada kao što su mladi do 30 godina, zatim tehnološki viškovi, žene, deca bez roditeljskog starenja i veliki broj drugih kategorija, njihovim obuhvatom i planskim angažovanjem preko mera za zapošljavanje dolazi do smanjenja tih lica na evidenciji. Takođe, bitnu činjenicu koju bih istakao je da imamo izuzetnu saradnju sa lokalnim samoupravama u okrugu. Grad Leskovac je izdvajanjem
18 miliona dinara koji su i bili opredeljeni krajem prošle godine, uplatio svih 18 miliona dinara. Sve mere su realizovane, mera javnih radova je u toku, kao što je naglasila koleginica Danijela. I ostale lokalne samouprave su uzele aktivno učešće u realizaciji mera zapošljavanja. Grad Leskovac je izdvojio i više od 50% sredstava koje su izdvojile lokalne samouprave u Jablaničkom okrugu. Pre 5 godina je stopa nezaposlenosti u Jablaničkom okrugu iznosila 38,15%, dok je sada 18,09%. Zahvaljujući otvaranju radnih mesta i dolasku kompanija, tako da je broj nezaposlenih sa 37.664 u 2013. godini pao na 28.817 lica u 2018. godini. Mi očekujemo ove godine da se lokalne samouprave u našem okrugu još budu agilnije u realizovanju mera lokalne politike zapošljavanja, jer je nacionalnim akcionalnim planom zapošljavanja za 2019. godinu je predviđeno finansiranje samo lokalnih samouprava koja spadaju u treću i četvrtu kategoriju nerazvijenosti. Prva i druga kategorija su izostavljene, tako da će više sredstava biti na raspolaganju lokalnim samoupravama za realizaciju njihovih lokalnih akcionalnih planova zapošljavanja. Sprovođenje svih ovih mera je doprinulo poboljšanju slike na tržištu rada. Veći broj lica je osposobljeni, ima bolje kompetencije za svoje nalaženje mesta u tom svetu rada. Prema podacima Nacionalne službe zapošljavanja u Jablaničkom okrugu najveći broj nezaposlenih ima srednju stručnu spremu, a bez posla su najviše mladi između 25 i 29 godina, kao i ljudi preko 50 godina. U organizaciji naučnog kluba Centra za stručno usavršavanje i obrazovanje u Leskovcu počela je 1. februara zimska škola koja će trajati do 14. februara. Za učenike osnovnih i srednjih škola održane su danas radionice Unbox programiranje robota, radionica borilačkih veština i priprema završnog ispita iz matematike. Interesovanje za aktivnosti je zaista veliko, što pokazuje broj dece na prethodnim radionicama, kazala je direktorka Centra za stručno usavršavanje i obrazovanje Emina Jovanović. Otvaranjem naučnog kluba centar je otvorio vrata i mladima i deci, što je novina. Pored profesora, nastavnika i direktora, sada su naši stalni korisnici i naši najmlađi u gradu. Ove godine po prvi put centar realizuje zimsku školu koja traje od 1. februara i trajeće do 14. februara. Znači, mi smo već krenuli sa radionicama i vrlo interesantno je to što je veliki odaziv dece, tako da i nešto najbitnije od svega, što su deca zadovoljna. Do sada je realizovano nekoliko radionica, i to streličarstvo, eksperimenti iz hemije i radionice engleskog jezika. U sklopu zimske škole, kako je najavila direktorka Emina Jovanović, biće priređeno i predavanje koje će 8. februara od 18 časova održati kustos Srpske kuće na Krfu Ljubomir Saramandić. Moram da napomenem da imamo i naše male novinare koji su pohađali mini školu novinarstva, tako da su oni svoju ulogu shvatili onako vrlo ozbiljno i sve vreme su tu uz nas i prate naše aktivnosti. Moram da iskoristim priliku da pored zimske škole očekuje nas jedan veliki događaj za centar, eto i za grad, jeste da najavim predavanje koje će se desiti u petak 8. februara od 18 časova. Imaćemo gosta kustosa Srpske kuće na Krfu, to je Ljubomir Saramandić, koji će doći i držat će predavanje Hodočašće na Krf, a uvodnu reč daće dr. Dejan Antić, docent na Filozofskom fakultetu. Uz podršku saradnika naučnog kluba i Centra za stručno usavršavanje i obrazovanje osmišljen je bogat i raznovrstan program tokom trajanja zimskog raspusta. Leskovačka narodna biblioteka Radoje Domanović organizuje tokom zimskog raspusta u periodu od 5. do 14. februara časove čitanja, likovne i radionice na engleskom jeziku. Prva od 4 radionice održana je danas, a 20 osnovaca sa mentorom Anom Cvetanović učilo se tehnikama čitanja.
Ovo je zimski ciklus, zašto je važno čitati knjige. Letos smo imali letnji ciklus, počeli sa ciklusom radionica, zašto je važno čitati knjige. I danas je odaziv jako dobar, 20 dece, vidite da je puna biblioteka. I svi su na dobrovoljnoj bazi, ono što je meni jako drago. I nam u biblioteci, što tu nema obaveznih dolazaka. I ono što je najbitnije, deca su radoznala, intelektualno radoznala, imaju potrebu za novim saznavanjima i za druženjem. Iz različitih su škola, grupa nije homogenizovana i jedna lepa radna atmosfera što se i čuje u pozadini. Od, da kažemo, od sedam, od, prijavilo se više dece, ali zbog sezone gripa nisu došli. Uzrasta su od 4 do 14 godina. Na početku radionice deca su imala zadatak da ocene ilustraciju na naslovnoj strani knjige i na osnovu sadržaja procene da li joj naziv odgovara. 7. februara od 12 do 13 sati održat će se radionica na engleskom jeziku koju će voditi Sunčica Zdravković. U Narodnoj biblioteci biće održane i dve likovne radionice i to u utorak 12. i četvrtak 14. februara od 12 do 13 sati. Inače, u toku zimskog raspusta biblioteka nudi i besplatnu tromesečnu članarinu. Vreme sutra oblačno, mestimično sa kišom, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura biće od 1 do 4, a najviše dnevno 3 do 8 stepeni. Narednih dana očekuje se oblačno i suvo vreme. Rast temperature se očekuje od subote. Usled očekivanih biometeoroloških prilika srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima savjetuje se izvesna opreznost, a glavobolja i osjećaj malaksalosti su mogući kod meteoropata.